Ana Marija Petrović je završila šesti razred osnovne škole Jovan Popović u Novom Sadu i četvrti razred muzičke škole Isidor Bajić na instrumentu harfa u klasi profesorice Sponza Željke. Harfa je veoma neki zanimljiv instrument i težak je za sviranje. I mislim da, naravno, nije lako svirati, ali postoje dve vrste harfe. Jedna je mala, druga je velika. Mala harfa je potpuno drugačija od velike zato što su joj pedali iznad žica, a na velikoj harfi su ispod. Na prošlogodišnjem republičkom takmičenju harfista u Beogradu osvojila je treće mesto, a na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju harfista u Parizu u dve kategorije osvojila prve nagrade. Ja sam osvojila dve prve nagrade. To su bile iz dve kategorije. Za harfu kažu da je veoma redak i prefinjen instrument koji stvara božanske zvuke. Planiram da upišem srednju muzičku i da završim, naravno, akademiju. I onda planiram da postanem poznata harfiskinja. Ana Marija Petrović vežba svakodnevno, učestvuje na svim značajnim takmičenjima, aktivno peva u horu Bajićevi Slavuji i sa njima je snimila audio CD, a također igra i peva u operi Boemi koja je postavljena na sceni Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu.